Igramo sa u Kruševcu sa ekipom Napretka. Njihov trenutni plasman i pozicija na tabeli govori o kakvom protivniku i kakvom ozbiljnom protivniku i kvalitetnom je reč. Oni su vezali 4 pobede u nizu, forma im je usponu. Iz kola u kolo pokazuju da su u svim segmentima igre na vrlo visokom nivou. Trener Dragan Ivanović koji je došao u Kruševac na početku ove sezone donio dosta pozitivnog i dobrog u ekipu Napretka. Predvođen jednim Markovskim skup odličnih individualaca koje je trener Ivanović uklopio jedan jak kolektiv. Međutim, mi moramo krenuti nama. Mi smo u rezultatskoj krizi i jednostavno moramo u svakoj utakmici tražiti bodove, tako i u ovoj narodnoj sad sa njima u Kruševcu tražiti našu šansu.